Više od 200.000 posetilaca do sada je bilo prisutno na programima u okviru projekta Čačak, prestonica kulture Srbije. Pripremljen je sadržajan koncept do kraja godine. Zahvaljujući podršci Ministarstva kulture, projekat će se realizovati do 21. marta naredne godine, kada će Užice poneti ovu laskavu titulu. Čačak je prva prestonica kulture Srbije. Pod sloganom Čačanska rodna realizuje se umetnički program kroz koji se predstavlja istorija znamenite ličnosti, nematerijalno i materijalno kulturno nasleđe i sve ono što krasi grad na Moravi. Prestonica kulture Srbije je strateški projekat Ministarstva kulture usmeren ka decentralizaciji kulturnog života, jednakoj dostupnosti kulturnih sadržaja. Kroz ovaj projekat lokalne samouprave dobijaju i mogućnosti da izgrade i obnove infrastrukturu u oblasti kulture u naprede umetničke sadržaje. Ono što smo mi gledali to je da pobegnemo od neke festivalizacije, jer toga ima po Srbiji mnogo, ali zaista smo imali sjajne pozorišne predstave. Naravno, tu pre svega želim da istaknem predstavu našeg gradskog pozorišta posvećeno Sonji Savić u režiji Andraša Urbana. Možemo da izdvojimo koncert Nemanje Radulovića, simfonijskog hora i orkestra RTS-a i sjajan nastup Bojana Suđića. Zaista puno događaja, velikih umetnika, pisaca, književnih večeri, radionica koje smo posvetili deci u saradnji sa udruženjem Irmos. Tako da za svakoga je zaista bilo ponešto i nikada nismo odvajali ove programe, da li je to predviđeno za nekih 150 gledalaca ili je to koncert Zdravka Čolića sa više desetina hiljada prisutnih na našem gradskom trgu. Potrudit ćemo se naravno da sledeće godine, kada Užice bude prestonica kulture, naši sugrađani ne osete veliki pad u sadržaju i u broju kulturnih programa, tako da pripremamo jedan ozbiljan program i za naredno leto, odnosno za mesece juni, juli i avgust, kada mnogi ljudi nemaju priliku da otputuju iz našeg grada, da zaista imaju sadržajan program i već se radi na tome. U okviru projekta Čačak, prestonica kulture Srbije, do sada je realizovano više od 60 projekata, oko 180 programa. U narednom periodu planirana je premijera predstave Sloboda govora. Upriličit će se izložba posvećena doktoru Dragiši Mišoviću, a 3. novembra obeležit će se 60 godina časopisa Gradac. Ono što također želim posebno da naglasim jeste da smo u okviru obeležavanja Dana grada pripremili jedan sjajan program koji kreće već od 11. decembra, gde ćemo imati izložbu dva veoma poznata fotografa. Uspeli smo da dođemo do Aleksandra Tomovića, to je naš Čačanin koji radi u Americi, radi u Hollywoodu i pravi fotografije najpoznatijih hollywoodskih zvezda, a sa druge strane imamo i Nebojšu Babića, našeg fotografa iz Srbije koji je radio sa našim glumcima i glumicama u Srbiji, pa ćemo napraviti jedan paralelni kolaž fotografija ovih umetnika. Već 12. decembra imamo sjajan nastup u Kulturnom centru Ivana Bosilčića, to je pod nazivom Naše veče. 13. decembra je rezervisan termin za najmlađe, tu ćemo da vidimo da organizujemo jednu predstavu za decu, da li će to biti Guliver ili Krc Koraščić, još uvek smo u razgovorima i pregovorima sa Narodnim pozorištem i pozorištem Duško Radović. 15. decembra imat ćemo u Kulturnom centru pozorišnu predstavu Rat i mir. 18. decembra za Dan grada, pored svečane sednice i programa koji pripremamo svake godine da obeležimo Dan grada Čačka, uveče će biti koncert Kolegijum muzikom sa dva operska pevača. Tako da naše sugrađane očekuje bogat program i do kraja ove godine, ali obzirom da smo dobar posao uradili u prethodnom periodu, dobili smo poverenje od Ministarstva kulture da do 21. marta sledeće godine traju prestonički programi kada će Užice preuzeti prestonicu za 2024. godinu, i onda u nekoj analizi svih ovih događaja koje smo pravili videli smo da bi bilo poželjno da organizujemo i jedan musical i jednom operu i neki moderni balet, a meni je veliko zadovoljstvo i sa Narodnim pozorištem upravo o tome razgovaramo, da izvedemo i poslednju predstavu koju je režirao Jagoš Marković sa Nebojšom Dugalićem u glavnoj ulozi, da se i to nađe na repertuaru našeg kulturnog centra tokom ovih meseci. Naravno, program za Dan zaljubljenih, odnosno Svetog Trifuna, tako da mislim da ćemo zaista i u naredna tri meseca sledeće godine imati impozantan program koji će naši sugrađani i svi gosti grada Čačka imati priliku da posete. Kažem još jednom, sjajna saradnja sa ustanovama kulture, sjajna saradnja sa Ministarstvom kulture i veliko poverenje koje nam je dato, a mislim da smo ga već opravdali na osnovu svih sastanaka i analiza koje smo do sada imali.
Program je koncipiran kroz 4 teme programske celine, na slobodi, na raskršću, na Moravi i na Kaldrmi. 17. novembra se otvara izložba Otvorena knjiga Balkana koja će trajati do 25. decembra. 7. decembra je izložba posvećena Vojvodi Raku Levajcu, 8. decembra izložba crteža Nadežde Petrović, 15. decembra otvaranje etnografskog muzeja postavka u Hadžića kući, do tada će biti završeni svi radovi. Čačak je laskavu titulu simbolično poneo u godini kada se obeležava 150 godina od rođenja slikarke Nadežde Petrović i 6 decenija od postojanja manifestacije Disovo proleće, što dodatno ukazuje da grad na Moravi zavređuje priznanje prva prestonica kulture Srbije.